Poštovane porodice ubijenih i umrlih logoraša, dragi logoraši, uvažena ulemo, gospodine gradonačelniče, draga djeco, eselamu alejkum i dobar dan. Želim prije svega da se zahvalim gradskom udruženju logoraša grada Bihaća, gradonačelniku na organizaciji ovako velikog i lijepog skupa gdje danas obilježavamo dan logoraša grada Bihaća. Mi u Savezu logoraša u Bosni i Hercegovini svakodnevno, pogotovo svakog maja, svake godine, obilježavamo zločine nad logorašima na cijelom području Bosne i Hercegovine. Uradili smo to u petak, 6. maja u Ogošći, gdje je u jednom malom prostoru bivše kafane kod Sonje bilo zatvoreno i prošlo 800 logoraša, a 420 ubijeno. U subotu smo to uradili u Brčkom, u bivšem logoru Luka, gdje je bilo zatvoreno oko 4000 logoraša, 350 ubijeno. Prekustra to obilježavamo u Bratuncu. Evo, danas smo u Bihaću. I ono što, nažalost, najviše radimo, samo idemo i zbrajamo koliko je gdje ubijeno ljudi. I obilazimo masovne grobnice, učimo fatihe, polažemo cvijeće i uporno govorimo da se ne zaboravi, da se ne ponovi. U subotu kada sam bio u Brčkom, u bivšem logoru Luka, i pored ostalog bili su prisutni pripadnici LOT tima iz Austrije. Bili su upoznati da mi kao Savez logoraša u Bosni i Hercegovini 15. maja prisustvujemo godišnjici oslobađanja zloglasnog logora Mauthausen u Lincu. I da tamo postavljamo spomen ploču u znak sjećanja na sve žrtve zloglasnog logora Mauthausen iz Bosne i Hercegovine. 81 država svijeta već ima tamo spomen ploču, samo Bosna i Hercegovina ne. I ne čekajući da država to uradi, koju čeka već 20 godina, mi kao Savez logoraša u Bosni i Hercegovini dobili smo odobrenje od Ministarstva unutrašnjih poslova i to ćemo ako Bog uraditi 15. maja. I u razgovoru sa predstavnicima LOT tima iz Austrije u Brčkom priča da sve škole po nastavnom planu i programu u Austriji moraju proći kroz Mauthausen i kroz sve druge koncentracione logore gdje bi djeca vidjela, naučila šta je to bilo 40. godina za vrijeme fašizma i da iz toga izvuku određenu pouku i poruku. Kod nas takav sistem nije. Ovo je jedinstvena prilika i ja moram kazati da ovo još nigdje nisam vidio, da ovoliko djece prisustvuje na obilježavanju dana logoraša, da li to bilo jednog grada ili dana logoraša Bosne i Hercegovine. Hvala vam velika.